Uglavnom žrebu teniskog turnira igraju 32 tenisera. Na turniru nastupaju igrači iz 20 evropskih zemalja, uključujući i BiH, te 6 van evropskih zemalja, Amerika, Australija, Japan, Argentina, Peru i Brazil. Nosilac je Holanđanin Igor Saisling, 458. igrač svijeta, i Penelopez, Argentinac, koji je 476. igrač. Napomenuo bi da je Igor bio prije 2014. godine 52. igrač svijeta, tako da i ove godine imamo dosta jaku konkurenciju što se tiče igračkog kadra. Napomenuo da od BiH igrača ove godine u glavnom turniru učestvuju trojica igrača, u kvalifikacijama također trojica, i na moje veliko zadovoljstvo mlada nada teniskog kluba Doboj, 15-godišnji Andrej Nović, učestvovao također, Nedić, pardon, u kvalifikacijama. Ovaj klub je prošao nevjerovatno puno za ovih 9 godina, od izgradnje novih objekata, reorganizacije, zastrašujuće poplave koje ne treba da pričamo, kiše ove godine, reorganizacije kluba, tako da za sve one koji su bili tu pre 9 godina, ja sam bio do dana današnjeg, desile su se dramatične promene. Sve one prepreke koje su postojale pred nama, a bilo ih i jako puno, reforma Međunarodne teniske federacije, podizanje nagradnog fonda sa 10.000 na 15.000, podizanje nagradnog fonda sa 15 na 25, svi oni naši rastanci da se više nećemo nikad vidjeti su pali vode, mi smo svake godine ponovo zajedno. Retki su klubovi kao što su mali klubovi u Bosni i Hercegovini koji, zahvaljujući nekolicini ljudi, rade sve ovo. Ja im se na tome zaista zahvaljujem. Zbog kiše mečevi se igraju u balonu. Svake godine po nečemu budemo posebni, evo ove godine. 2014. do duše smo igrali kvalifikaciju u balonu i znamo kako je završilo. Ove godine smo se molili samo da stane, da to ne bude loše. Ali to je neka za ovu priliku posebnost, igramo glavno kolo u balonu u maju mjesecu. Nigdje nema, ja mislim, u bivšoj Jugoslavi balon sada stoji uopšte, a kamo da se igra u njoj. Generalni sponsor turnira je Vlada Republike Srpske, a pokrovitelj grad Doboj. Turnir je svečano otvorio prvi čovjek Doboja. Jedan od najznačajnijih događaja sportskih u gradu Doboju. Teniski klub Doboj zaslužuje podršku grada. Ja mogu slobodno reći da je, možda se neće neki naći uvrijeđeni, ali mogu reći slobodno da je jedan sigurno od najorganizovanijih sportskih kolektiva u gradu Doboju, što pokazuju svojim radom i popravili su uslove na samim terenima i sam turnir digli na jedan viši nivo i naša obaveza kao gradske uprave je da podržavamo ovakve projekte. Pobjedniku turnira će pripasti 3 ATP boda i 3600 dolara, a drugoplasiranom 1 bod i 2120 dolara. U subotu je na programu finale dubla, a finale singla igra se u nedjelju.